Platz. Thank you.
Ajde, Valentina, reci, počeo sam snima. Evo, sklonite se. Pošto, evo, u ovoj našoj, prošla je godina jubileja, evo sad smo u 131. godini. Trenutno u našem ansamblu ima više dama nego jačeg pola. O, to je za pohvalu. Bravo, dame, bravo. Mi smo našim damama spremili po jedan cvet, znak pažnje, imamo puno dama i puno cveća, pa možemo krenuti redom, ajde, možemo, evo, Emilija, izvoli, Ivana, Everybody živjeli. Ovo je 8. mart u prostorije gradske muzike, kad se gnovi. Slave muški i ženske. Mi da samo podrška. Ovo je sve... Ova prati muža, ali dobro, nema veze, nemojte zamjeriti.